أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. I danas ću da spomenem u vezi Hazreti Ebu Bekrovog polaska prema Siriji. Kada se Ebu Bekr radijallahu anhu priveo kraju ili završio sa svim tim pobunama otpadnika, okrenuo je svoju pažnju prema Bizanticima koji su često napadali na granicama. Nije rekao u vezi ovoga nikome da je to njegov plan. Tad Sirija je bila dio Bizantijaca i njihov kralj je imao titulu kao Cezara. Hazreti Ebu Bekr je još razmišljao u vezi ovog njegovog plana. Hazreti Šurahbil bin Hasana je došao kod Ebu Bekra radijallahu anhu, sjeo je pored njega i rekao: o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li si ti planirao da napadneš Siriju? Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: da, planiram, ali nisam informisao nikoga u vezi ovoga. Da li postoji neki poseban razlog zašto ti mene pitaš u vezi ovoga? Hazreti Šurhabil je rekao: da. Rekao je da sam sanjao u snu da ti koračaš preko jedne vrlo teškog kao predjela sa svojim ashabima. I onda si, kaže, došao na neku visinu i okrenuo si se i tu su bili tvoji neki ashabi uz tebe. I onda si sišao s te visine i ušao si u jedno zelenilo prelijepo mjesto. Imalo je dosta raznih prelijepih predjela i tvrđava. I tad si rekao: napadnite idolopoklonike, ja vam garantujem pobjedu i dosta kao ratnog plijena. I onda su muslimani napali i rekao je: ja sam bio prisutan, nosio sam zastavu. Došao sam u neki grad i narod iz tog grada su tražili moju zaštitu i ja sam im je pružio. I onda sam se vratio tebi, ti si prilazio jednoj velikoj tvrđavi i imao si kao pobjedu. Ti ljudi su željeli da se kao pomire s tobom i tu je bilo napravljeno kao jedno mjesto za tebe i ti si sjeo. I onda ti je neko rekao da ti je Allah podario pobjedu i da ti je pomogao. I da trebaš da tražiš pružaš kao iskazuješ zahvalu Allahu i da nastaviš da se moliš. I onda je ta osoba proučio sljedeće ajete.
Iza džaje nasrullahi vel fetih verejte nase jedhulune fi dinillahi efvađa fesebi bihamdi rabbike vestakfir innehu kane tawaba. A prijevod u ime Allah milostivog samilosno, kad dođe Allahova pomoć i pobjeda, vidjet ćeš ljude da u Allahovu vjeru u skupinama ulaze, veličaj sa zahvalom gospodara svoga i traži oprost od njega, sigurno on mnogo prima pokajanja. I on je tad rekao, poslije ovoga sam se probudio. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu čuo ovaj njegov san, rekao je neka ti očima Allah podari znači ugođaj i ti si sanjao vrlo dobar san i ako Bog da tako će i da bude. I tada je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, u ovom snu si mi dao kroz ovaj san, znači dao si mi radosne vijesti pobjede, ali također si me informisao da moja smrt se približava. I kada je Ebu Bekr radijallahu anhu govorio ovo, oči su mu se napunile pune suza i rekao je što se tiče prelaska toga teškog znači predjela, mi ćemo znači proći kroz poteškoće protiv te armije, znači, ali onda će nam Allah podariti pobjedu. I što se tiče toga dolaska znači u to prelijepo mjesto koje je puno zelenila i tvrđava, to jeste da će nam Allah podariti znači prelijepu zemlju. A u tvom snu to što ja savjetujem da muslimani se bore protiv znači nevjernika i da ćemo dobiti veliki ratni plijen, to znači da ja ću ih tako i savjetovati. A to što si ti nosio zastavu i predvodio znači tu armiju, ljudi tražili zaštitu od tebe, ti ćeš biti jedan od znači poglavica koje će ići i postići ovo. I Allah dželešanohu će ti podariti pobjedu. A ta tvrđava u koju ću ja da uđem, to je znači mjesto gdje će Allah pobjedu da nam da. I to znači prijestolje koje si vidio u snu, Allah će mi podariti čast i uzdići će moj status i nevjernici će biti osramoćeni. A taj čovjek koji mi je rekao meni da znači radim dobra djela i da slušam i budem poslušan Allahu dželešanuhu i koji je proučio suru Nasr ispred mene, on me je zaista informisao da moja smrt je blizu na ovaj način. Jer ovaj znači ista ova sura je bila objavljena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili sanjao je u snu tu suru i tako je rekao da je bio informisan da njegova smrt se približava. I ovako je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu protumačio ovaj san. U svakom slučaju kada je Ebu Bekr radijallahu anhu odlučio znači da krene prema Siriji, pozvao je ashabe kao što je bio Omer radijallahu anhu, Osman radijallahu anhu, Ali radijallahu anhu, Abdurrahman bin Auf, Talha, Hazreti Zubeir, Hazreti Sad bin Abi Vakaz, Ubejda bin Đera i mnoge druge poznate znači ashabe koji su učestvovali u bitci na Bedru i bili su između muhadžira i ensarija i mnoge druge je pozvao. I kad se svi okupili, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da blagoslovi Allaha dželešanuhu su znači preveliki i ne mogu ih sve navesti, znači veličajte Allaha dželešanuhu mnogo, jer on je zaista podario velike blagoslove na nas. Stavio nas je iza jedne kelime islamske i podario nam je mir
i dao nam je uputu kroz islam i otjerao je šejtana od nas. I šejtan sad ne može da utječe ni na bilo koji od vas da vi obožavate bilo koga drugog osim Allaha dželešanuhu. Danas su Arapi ujedinjeni kao jedan umet i znači oni pripadaju istoj majci i ocu što se tiče njihovog potomstva. I ja planiram da ih pošaljem prema Siriji da se bore protiv Bizantijaca. I kogod umre od njih na tom putu postaće šehid. Allah dželešanhu je znači pripremio prelijepe nagrade onima koji rade dobra djela. A oni koji ostanu živi i prežive ovaj put, znači oni će biti oni koji su preživjeli, a borili se i trudili na Allahovom putu i Allah će im dati velike blagoslove. Ovo je moje mišljenje i vi svi znači trebate sada predstavite meni koja su vaša mišljenja u vezi ovoga mog plana. Hazreti Omer radijallahu anhu je ustao i rekao: sva hvala pripada Allahu dželešanuhu koji daje svoje blagoslove kome on želi. Zaista ti si uvijek nas prestigao u svim dobrim djelima. Ovo je specijalno od Allaha dželešanuhu i Allah daje kome on želi. Ja sam također mislio u vezi istog ovoga, ali nisam ti mogao to ranije reći. Allah dželešanuhu je to tako dao da si ti ovo prvo spomenuo. Ali zaista tvoje znači mišljenje je tačno i Allah ti je dao znači veliku mudrost i razmišljanje u vezi ovoga. Abdurrahman bin Auf, Hazreti Osman, Talha, Zubeir, Sad, Sejd bin Zaid i Hazreti Ali radijallahu anhu i svi ostali muhadžiri koji su bili prisutni tu su se složili sa ovim znači predstavljenim planom Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i rekli su: mi ćemo te slušati i mi ćemo znači biti poslušni tebi i nikada nećemo tvoje naređenje znači odbiti i odazvaćemo se tvom pozivu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao i obratio se ljudima i veličao Allaha dželešanuhu i onda je također proučio salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: o ljudi, Allah dželešanuhu je zaista vas blagoslovio kroz islam i dao vam je čast kroz vaš džihad i dao vam je znači superiornost od drugih religija preko islama. Onda Allahove sluge, pripremite se da se borite protiv Bizantijaca u Siriji. Ja ću sada da postavim znači vođe koji će biti komandanti vaših armija. Bojite se Allaha i nemojte da budete neposlušni svojim komandantima. I zaista ovo radite samo da bi postigli Allahovo zadovoljstvo. I nastavite znači da popravljate svoje karaktere i pijte i jedite na najbolji način. I Allah dželešanhu uvijek pomaže onima koji su pobožni. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je onda rekao Hazreti Bilalu radijallahu anhu da objavi ljudima da idu naprijed prema Siriji, prema Bizantijcima. I komandant te armije će biti Hazreti Halid bin Sejd. Prvo je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu poslao Hazreti Halida bin Sejda prema Siriji. Prema jednom hadisu se prenosi kada se Ebu Bekr vratio s hadža. To je uradio u 13. poslije hidžre. U drugom hadisu se spominje da je poslao Hazreti Halida bin Sejda u isto vrijeme u Siriju kada je poslao Hazreti Halida bin Velida prema Iraku. I možemo reći da je Hazreti Halid bin Sejd prvi nosio pobjedničku zastavu u Siriji.
Također, prije kad smo spominjali da je Ebu Bekr radijallahu anhu poslao 11 armija protiv otpadnika da se bore, u isto vrijeme poslao Hazreti Halida bin Seida prema tem mjestu da se znači bori na granici Sirije i rekao je nemoj da se pomjeraš s te granice, ti koji su blizu pozovi i u islam. Jedino oni koji nisu bili postali otpadnici vjere mogu da ti se pridruže u vojsci. Jedno se bori protiv onih koji se bore protiv tebe. Nemoj da se pomjeraš otale dok ne dobiješ upute od mene. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu osim ljudi iz Medine je počeo da priprema i poziva ljude iz okoline. Napisao je pismo ljudima u Jemenu od halife poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem svim ljudima u Jemenu. Neka je mir na sve one koji čuju ovo pismo. Veličavam Allah dželešanhu osim kojeg nema drugog Boga. Allah dželešanhu je naredio muslimanima džihad da to rade sa punom pravdom. Allah dželešanhu je naredio da idete naprijed i da se borite sa svojim imovinom i životima na Allahovom putu. Onda džihad je znači farz koji je Allah dželešanhu naredio i mi naređujemo sada da se muslimani bore protiv Bizantijaca u Siriji. I o sluge Allahove, pripremite se za ovaj džihad i postićete ili da budete šehidi ili da dobijete pobjedu i dobijete ratni plijen. I Allah nije zadovoljan samo s riječima njegovih sluga ako oni to ne ispune u djelima. Da Allah dželešanu zaštiti vašu religiju, uputi vaša srca i očisti vaša djela i znači podari vam sabor. Enes bin Malik radijallahu anhu je odnio ovo pismo u Jemen. Zatim Enes kaže da je išao od mjesta do mjesta u Jemenu i čitao ovo pismo i kada bi završio rekao bi sva hvala pripada Allahu dželešanhu, jedinom gospodaru i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Ja sam izaslanik halife poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Slušajte dobro, ja sam otišao iz Medine kada su muslimani spremili armiju i jedino oni čekaju vas da im se pridružite da krenu prema neprijateljima. I onda o muslimani požurite prema svojoj braći. Neka Allah da svoju milost na vas. Hazreti Enes je posle se vratio u Medinu i onda je dao radosne vijesti Ebu Bekru radijallahu anhu da mnogi ljudi dolaze i da ljudi iz Jemena koji jašu na konjima dolaze sa svojim porodicama, sa svojim imovinom prema tebi. Hazreti Halid bin Seid tad je već stigao u Tejmu i tu je boravio. Mnogi ljudi su mu se pridružili iz tog mjesta. Bizantici su dobili znači vijesti da velika muslimanska armija dolazi prema njima i oni su počeli da znači skupljaju armiju. I Hazret Halid bin Seid je informisao Ebu Bekra o njihovim pripremama također. Ebu Bekr radijallahu anhu mu je odgovorio i rekao kreni naprijed, traži Allahovu pomoć i nemoj da se brineš. I Hazret Halid je krenuo prema Bizanticima i oni su se razbježali. I on je znači kontrolisao to mjesto i također mnoštvo ljudi se pridružilo islamu iz tog mjesta. Hazret Halid radijallahu anhu se informisao Ebu Bekra u vezi ovoga. Ebu Bekr radijallahu anhu je tad naredio da on treba da krene naprijed, ali ne toliko da ne bi ušao duboko u prostor gdje nevjernici mogu da ga napadnu s leđa. Hazret Halid je tu stavio svoj kamp, neki bizantijski kao sveštenik je došao, Bahan se zvao, napao ih je. Hazret Halid ga je radijallahu anhu pobjedio. Bahan je pobjegao u Damaskus. Hazreti Halid bin Seid je tad informisao Ebu Bekra u vezi ovoga i tražio je znači još armije. U to vrijeme ljudi iz Jemena su pristigli također iz Mekke i mjesta između Mekke i Medine
Među njima je bio Hazreti Zulkila i kad je završio znači s pobjedom protiv odmetnika, Hazreti Ikrima također se vratio Ebu Bekru radijallahu anhu sa mnogo ljudi iz raznih mjesta. Tada je Hazreti Ebu Bekr poslao pismo svim onima koji su prikupljali sadaku, ako žele da zamijene svoje mjesto, da mu to jave. I svi su oni željeli da ih on promijeni i da se vrate u Medinu. I onda nova armija se reformisala tu i zvala se Džešul Bidal. I znači pomoćna armija je došla Hazreti Halidu bin Seidu, ali Ebu Bekr radijallahu anhu je nastavio da poziva još ljudi za pomoć prema Siriji. Također je naredio Velidu bin Ukbi da ide prema Siriji gdje se nalazio Halid bin Seid. Kad je došao, rekao je Hazreti Halidu bin Seidu da mnogi ljudi iz Medine žele da dođu pri pomoć svojoj braći i da Hazreti Ebu Bekr priprema znači armiju. Hazreti Halid bin Seid je bio toliko sretan ovim vijestima i mislio je da će on biti taj koji će biti pobjednik Bizantijaca u Siriji i onda sa Hazreti Velidom bin Ukbom je krenuo i da napadne na veliku bizantijsku armiju koja je bila pod upravom Bahana. U ovom slučaju zbog velike tog uzbuđenja on je Hazreti Halid bin Seid je zaboravio znači uputu Ebu Bekra radijallahu anhu da ne ide duboko u njihovu teritoriju, da ga oni ne napadnu s leđa. I znači napao je Bizantice, Bahan i njegova znači armija koji su bili u Damaskusu, je napravio plan da okruži muslimane i da ih napadne sa zada. Hazreti Halid je znači krenuo na Bizantice, Hazreti Ukba je bio s njim, Hazreti Ikrima i još jedan komandant i oni su krenuli na Bizantice. Bahanova vojska je okupirala Hazreti Halida bin Seida i znači blokirali su njihov izlaz iz tog mjesta. Hazreti Halid nije znao u vezi ovoga da se dešava. Bahan je krenuo prema njima i Bahan je naišao na Halidovog sina Seida i poubijao je njega i oni ubio je njega i sve ostale koji su bili s njim. Kad je Hazreti Halid bin Seid saznao da je njegov sin ubijen i svi oni koji su bili s njim, onda je on sa svojim bataljonom se povukao. I znači umjesto da nastavi da se bori, on je znači pobjegao otale. Mnogi su ovo vidjeli i uradili isto. Došao je u Zur Marvu. Hazreti Ikrima se nije pomjerio iz svog znači mjesta. On je nastavio znači da se bori uz muslimane. Zulmarva je mjesto između Mekke i Medine. 96 milja je udaljena od Medine. Hazreti Ikrima je znači tad zaustavio Bahana i njegovu vojsku koja je išla za Hazreti Halidom. Kada su vijesti stigle do Ebu Bekra šta se desilo, bio je vrlo nezadovoljan u vezi Hazreti Halida bin Seida i nije mu dozvolio da uđe u Medinu. Poslije kada je dobio dozvolu da uđe u Medinu, on se došao i izvinio se Ebu Bekru radijallahu anhu i tražio je oprost. Iako se ovo desilo sa Hazreti Halidom bin Seidom, Hazreti Ebu Bekr znači cilj se nije promijenio. Kad je dobio vijesti da je Hazreti Ikrima i Zulkima odbranili znači od Bizantijaca to mjesto i da su ih otjerali znači prema granici Sirije, Hazreti Ebu Bekr je pripremio znači pomoć za njih i odmah poslao. I onda je poslao 4 velike armije koje su poslate u 4 regiona u Siriji. Detalji toga su ovakva. Jezid Ebu Sufjan je bio jedan komandant armije. On je bio brat od Hazreti Muavije i bio jedan od najistaknutijih ljudi iz Ebu Sufjanove porodice.
On je znači bio u prvoj armiji koja je poslata od te 4 armije prema Siriji kao pomoć. I znači Ebu Bekr ga je postavio kao komandanta armije i njegov znači zadatak je bio da osvoji Damaskus i da pomogne tim 3 preostalim armijama. 3000 na početku je ova njegova armija imala ljudi, vojnika. Poslije toga Ebu Bekr je non stop im slao pomoć i dostigao je do 7000. Suhejl bin Amr i drugi visokog statusa ljudi iz Mekke su bili također dio ove armije pod komandom Jezida bin Ebu Sufjana. Suhejl bin Amr znači u vremenu džehilijeta je bio jedan od najistaknutijih i pismenijih ljudi. I na Hudejbi znači bio kao predstavnik Mekanlija da uspostavi znači taj ugovor sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On je prihvatio islam kada je Meka bila osvojena. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu vezao zastavu za Hazreti Jazida, također je pozvao Rabija bin Amir i njemu je dao zastavu: idi naprijed sa Jazidom Ebu Sufjanom i nemoj da budeš neposlušan njemu, niti da mu se protiviš. Onda se obratio Hazreti Jazidu bin Ebu Sufjanu: ako želiš da daš bataljon Rabija bin Amiru, onda to možeš da uradiš, jer on je ubrojan u najbolje konjanicima Arabije i jedan od najpobožnijih ljudi tvog naroda. I ja mu vjerujem da je on pobožni sluga Allahov. Hazreti Jezid je rekao: tvoja pozitivna znači komentar i tvoja vjera u vezi njega je povećala ljubav moju prema njemu. Ebu Bekr radijallahu anhu je išao znači pored njih i tada je Hazreti Jezid rekao: o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili mi dozvoli da hodam i ja pješke pored tebe ili se popni kao da i on na konju. Jer ja kao ne mogu dozvoliti da halifa hoda pored mene dok sam ja na konju. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: niti ćeš ti sići sa svog konja, niti ću se ja popeti. Ja ću da koračam, jer ovo su samo koraci i zahvalnosti Allahu dželešanuhu. Onda je rekao: o Jezide, ja ti govorim da budeš pokoran Allahu dželešanuhu, da svako tvoje znači djelo bude radi njega i da ostaneš znači da se bogobojazan. Kad budeš se suprotstavio s neprijateljima, Allah ti da pobjedu. Nemoj da varaš i nemoj da ih kao kasa pita njihova tijela. Ne prekidaj svoje obećanje i ne ubijaj malu djecu. Ostani uvijek hrabar. Ne ubijaj starce ni žene. Ne sjecite i ne palite stabla hurmi ni bilo koja druga drveća. Nemojte ubijati nikakve životinje osim da je to za vaše jelo. Također je rekao: ne ubijajte sveštenike u crkvama, u bilo kojim bogomoljama. Onda je rekao: naiđete na ljude koji su obrijali svoje glave u sredini, sa sve 4 strane ostavili su kosu, udarite i svojim mačevima tu gdje su obrijali svoju glavu i borite se protiv njih. I postoji nekoliko hadisa u vezi ovih ljudi kojima je naređeno da se muslimani znači da ih ubijaju. I rečeno je da su ovo bili kršćani, nisu bili sveštenici, ali su oni znači navraćali ljude da se bore protiv muslimana. I također su oni borili jedni između drugih. I zbog toga je Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio da se muslimani ne bore protiv svećenika koji su u crkvama ili u drugim svetim objektima, ali da se bore protiv ovih ljudi koji navraćaju na zlo. I rekao je: borite se protiv njih znači dok ne prihvate islam ili dok ne prihvate džiziju.
I rekao je šaljem vas sa selamom i predajem vas Allahu dželešanhu i krenite naprijed. Na drugom mjestu Ebu Bekr je rekao Hazreti Jezidu da sam te postavio kao guvernera i ovo je tvoj test da vidim kako ćeš, a koliko Bog da sve prođe kako treba, postavit ću te opet, ali ako budeš kao nemaran, onda ću da te znači skinem s te pozicije. I znači budi bogobojazan, Allah zna sve šta je iznutra tebe, kao što možemo da vidimo znači tvoj fizički izgled. I Allah, oni koji su najbliži Allahu dželešanuhu su oni koji imaju najbolji moralni kodeks. I postavio sam te umjesto Halida bin Seida, znači nemoj da imaš nikakvu mržnju u sebi. Allah je nezadovoljan takvim ljudima. I kad stigneš do svoje armije, ponašaj se prema njima dobro i na lijep način. Obećaj im napredak i kad ih savjetuješ, budi vrlo kratak. Jer dugi govori učinje da ljudi zaborave mnoge stvari. Budi sam reformiran i drugi ljudi će se reformirati prema tvom primjeru. Klanjaj svoje namaze na vrijeme i znači sa svim ruku i seđdama i sa punom koncentracijom. Kad neprijateljski predstavnici dođu, ponašaj se prema njima dobro i oni dozvolim da ostanu vrlo kratko vrijeme, da ne provode dugo vrijeme sa tvojom armijom, jer tako neće moći da saznaju mnogo informacija. Znači ne dozvolim dugo da ostanu, ne dozvolim da razgovaraju sa tvojim vojnicima i da vide koliko imate imovine, jer ovo će jednostavno unazaditi vas. I kad go želiš savjet, govori istinu tako da ćeš dobiti najbolje savjete. I nemoj da kriješ detalje svojim savjetnicima, jer će to biti znači loše za tebe. I ovo je zaista pravilo kada tražite savjet od nekoga, znači trebate da date sve informacije toj osobi da bi jednostavno dobili najbolji savjet. Bataljon za odbranu treba da bude uvijek kao u pripravnosti. Trebaš da obilaziš svoju armiju bez kao poslatog upozorenja, tako da možeš da vidiš da li su spremni uvijek. I ako vidiš da neka mjesta nisu znači u pripravnosti, trebaš da ih opomeneš, ali nemoj da budeš okrutan u tome. I napravi smjene u svojoj vojsci i smjene na početku noći trebaju da budu duže od onih u predkraj noći, zato što su te lakše. Oni kojima je kazna znači neophodna, nemoj da budeš kao da te bude strah da to uradiš i nemoj da žuriš da daješ kazne, dobro trebaš da razmotriš. Budi oprezan prema svojoj armiji, nemoj da ih špioniraš, onda će oni da budu protiv tebe i nemoj da znači neke stvari koje ne trebaš da drugima govoriš u vezi svoje armije, nemoj to da govoriš. Nemoj da sjediš sa društvom koje nije dobro, radije sjedi sa onim ljudima koji su lojalni i iskreni. Budi vrlo hrabar i čvrst kada se suprotstaviš sa neprijateljima. Nemoj nikada da drugi vide da nisi hrabar, jer inače odmah će i njihova hrabrost da ih napusti. Nemoj da kriješ ratni plijen i da budeš neiskren kada ga dijeliš. Oni koji su dali svoje živote da služe crkvi i slično, ostavi ih na miru. I ovo je znači bio kompletan plan i znači naređenje Ebu Bekra radijallahu anhu i savjete. I ovo je zaista savjeti koji svaki vođa ili sekretar u džamatu može da prisvoji sebi. Ebu Bekr je uzeo Hazreti Jazidovu ruku i rekao ti si prvi vođa kojeg sam ja stavio za istaknute ljude, oni imaju veliki status i ponašaj se prema njima dobro, budi nježan prema njima i traži savjet od njih u svim važnim stvarima. Ponašaj se dobro prema njima i neka Allah i njima podari da se ponašaju prema tebi dobro.
I neka Allah dželešanu podari meni pomoć da ja ispunim svoje znači dužnosti halife. Onda je Hazreti Yazid otišao sa svojom armijom prema Siriji. Svaki dan poslije sabaha i ikindije Ebu Bekr radijallahu anhu se molio: Allahu naš, ti si nas stvorio od ničega i onda od tvoje milosti si nam poslao tvog poslanika i dao nam uput kad smo mi bili na neispravnom putu. Dao si ljubav prema vjeri u naša srca kada smo mi bili nevjernici i nas je bilo malo, a ti si nas znači umnogostručio. Mi smo bili neujedinjeni, ali si nas sastavio, ujedinio nas. Mi smo bili slabi, ali si nam ti dao znači moć. Ti si nam dao džihad da se borimo protiv idolopoklonika, dok oni ne kažu da samo je Allah onaj koji je znači vrijedan obožavanju. I dao si nam zekat i džiziju. Oni znači ili će da prihvate islam ili da plaćaju džiziju. Allahu, mi tražimo tvoju milost kroz ovaj džihad protiv nevjernika koji obožavaju idole umjesto da obožavaju tebe. Allahu, niko nema vrijedan obožavanju osim tebe. Allahu, ti pomozi svojim muslimanskim slugama protiv nevjernika i podari nam pobjedu. Daj nam znači hrabrost onima koji nema i pomozi im da budu istrajni. Uništi nevjernike, gospodaru naš. Postani naš prijatelj i pomozi nam. I pomozi nam da mi budemo oni koji su zadovoljni tebi i koji znači uživaju u tvojim blagoslovima. Allahu naš, oprosti nam svim muslimanima i muslimankama, da li su živi ili mrtvi, da Allah dželešanhu pomogne da ostanemo istrajni na ovom i budućem svijetu. Šurhabil bin Hasana je bio komandant druge armije. Abdullah bin Muta je bio njegov otac, a majka se zvala Hasana. Abu Abdullah je bio njegov nadimak. Hazreti Šurhabil, njegov otac je preminuo dok je on bio još mladi dječak. I tako je bio poznata Šurhabil bin Hasana prema majci svojoj. Šurhabil radijallahu anhu je bio među ranim muslimanima i on je bio vrlo poznati komandant armije u znači periodu Hulefaj Rašida. Preminuo je u 18. poslije hidžre u 67. godini. Hazreti Ebu Bekr ga je poslao 3 dana poslije Jezida bin Ebu Sufjana. Treći dan Ebu Bekr je rekao: o Šurhabil, da li si ti čuo savjet koji sam ja dao Jezidu? On je rekao: da, zaista jesam. Znači, rekao je: ispuni sve te savjete koje sam dao Jezidu i još ću te napomenuti neki koje sam zaboravio da kažem njemu. Klanjaj svoje namaze na vrijeme i budi uvijek istrajan dok ne dobiješ pobjedu ili dok ne postaneš šehid. Također, posjećuj bolesne, klanjaj dženaze i često spominje Allaha u svakoj situaciji. Ebu Sufjan je rekao: Jezid već ispunjava sve ove i prije nego što je otišao u Siriju. I sada će da ovo radi još više nego što je prije radio, inšallah. Hazreti Šurhabil je rekao: ja tražim Allahovu pomoć i šta god Allah želi će se desiti. I onda je otišao od Ebu Bekra prema Siriji sa svojom armijom. Njegova armija je bila 3 do 4 hiljade vojnika i bilo mu je naređeno da ide u Tabuk i Balku i onda da nastavi prema Busri. I to je bio njegov kao zadnja destinacija. Busra je vrlo stari grad Sirije. On je išao prema Balki, nije naišao ni na kakve neke sad važne borbe,
Sa lijeve strane mu je bila armija Hazreti Udbe, a sa desne Amar bin Alas. Došli su u Balku i onda su krenuli prema Busri i okružili su grad. Oni tu nisu pobjedili zato što je to bila kao vrlo naoružana vojska Bizantijaca. Abu Ubejda bin Al-Đara je bio komandant treće armije. On se zvao Amir bin Abdullah, otac mu se zvao Abdullah bin Đara. Hazreti Abu Ubejda je bio poznat prema svojoj tituli. Njegov djed se zvao Đara. Hazreti Abu Ubejda je bio među 10 ashaba kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti dženneta i on je znači bio od tih 10 ashaba. Preminuo je u 18. hidžretskoj u 58. godini života. On je bio poslat u Hims, to je jedan stari sirijski grad blizu Damaskasa. Njegova armija je imala 7000. Prema drugom hadisu se kaže od 3 do 4000 vojnika je bilo u njegovoj armiji. I blizu Balka je bio grad u kojem su samo bili šatori, ljudi su živjeli po šatorima i tu se borio protiv njih, ali posle su znači potpisali ugovor mira i to je bio prvi ugovor mira u Siriji. Kejs bin Hubeira i je također bio poslat sa Ebu Bejdom. Ebu Bekr ga je poslao i Ebu Bekr mu je rekao da uz tebe ide jedan od najboljih jahača Arabije i što se tiče džihada nema niko bolju znači predanost od njega i muslimani ne bi trebali da ne uzmu njegov znači savjet u vezi rata ili ratne strategije. Drži ga blizu sebe i ponašaj se prema njemu sa najljepšim znači ponašanjem. I pobrini se da on ne osjeti da ti mu ne daješ dovoljno kao poštovanja. Jer ovo će ti dati njegovu potpunu pomoć i on će biti zadovoljan. I on će jednostavno ti pomoći u pobjedi neprijatelja. Kad je Ebu Ubejda otišao, Hazreti Abu Bekr je zovnuo Kejsa bin Hubeiru i rekao mu je šaljem te sa Ebu Ubejdom. Ako neko kao uradi nešto loše Ebu Ubejdi, on uvijek ne vraća lošim i ako se prekine veza s njim, on uvijek pokuša da uspostavi ponovo vezu. On je vrlo milostiv prema vjernicima, a vrlo je oštar prema nevjernicima. Budi mu poslušan i on će ti naređivati jedino ono što je najbolje. Ja sam mu naredio da sluša i šta ti imaš da kažeš, zato daj mu savjet i boj se Allaha. Čuli smo u vrijeme džahilijeta da si bio najiskusniji borac i kao jahač konja, a sada kada si znači prihvatio islam, koristi svoju snagu i svoju hrabrost da pobjedite nevjernike koji znači pripisuju druga Allahu dželešanuhu. Allah dželešanuhu će ti dati veliku nagradu tebi i muslimanima i pobjedu i čast. Kejs bin Hubeira je rekao: ako si ti živ i ja sam živ, i dok sam ja živ, čućeš vijesti o meni gdje ja štitim muslimane i te vijesti će te učiniti sretnim. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: jedino neko kao što se ti to može da uradi. I Ebu Bekr je dobio vijesti na način kako se on u džabi borio protiv dvojice komandanata i kako ih je ubio. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: zaista Kejs je ispunio svoje obećanje.
još ostaje detalja u vezi ovoga koje ću spomenuti u budućnosti. A sada želim da spomenem osobu koji je šehid, Nasir Ahmed Saheb. On je bio sin od Abdul Ghani Saheb, živio je u Rabbi. 12. augusta, znači oponenat džamata ga je izbol i ubio ga je. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Prema reportu bio je na autobuskoj stanici sa prijateljem koji je prodavao novine. Religijski fanatik Hafiz ga je upitao da li je on Ahmedi i taj fanatik mu je tražio znači da se odrekne svoje vjere. Kad je odbio, znači odbivši ovo, počeo ga je, izvadio je nož iz torbe i počeo da ga bode i tako je u roku od nekoliko sekundi znači ubio ga. I znači nije se mogao oporaviti od ovoga, postao je šehid, imao je 62 godine. A poslije ovog incidenta ovaj fanatik je rekao da uopšte se ne kaje i da dobije priliku opet bi to uradio. Ovo se znači desilo u roku 1 minute i poslije toga u roku 2-3 minute odbučen je u bolnicu, ali tako je Allahovom voljom jednostavno on je preminuo i on je znači dobio status šehida. Firoz Sahib je bio njegov djed i preko njega je došao Ahmedijat u njihovu porodicu. 1935. godine u vrijeme drugog halife je primio bejat njegov djed. On znači je radio zemljoradnju, nije bio baš visoko obrazovan. Neko vrijeme je otišao i u Maleziju da radi i onda se vratio u Pakistan. 10 godina ima kako je doselio u Rabu. On ovih dana nije radio, znači imao je problema sa srcem i on je mnogo služio u džamatu. Imao je mnogo kvaliteta, uvijek je pomagao ljudima u svom mjestu, posebno siromašnima ili siročadima. Također je vrlo često čistio džamiju. On je bio vrlo predan radnik, iskrena osoba. Imao je problema u hodu zato što je slomio nekad nogu, ali unatoč tome kad bi ga god pozvali na večer da radi stražu iz džamata, uvijek bi se odazvao tom pozivu. Redovno je slušao hudbe Halifatul Mesiha, klanjao redovno, imao je veliku ljubav prema hilafetu i on bi također svaki dan slušao učenje Kur'ana na telefonu sat vremena. Išao bi skoro svaki dan u Bahišti Mekbara mezarije i njegov predsjednik džamata kaže kad bi god bio pozvat da nešto pomogne u džamatu, uvijek bi se odazvao pozivu i nikada znači nije se desilo da je odbio. Mubarka Sahiba, njegova kćerka, kaže nekoliko dana prije njegove smrti sanjao je da je velika grupa ljudi se sakupila i kao bili su tužni i on je dao sadaku kad mu je ona taj dan i rekao je osjećam kao da je bliži mu se kao smrt. Iza sebe ostavlja suprugu Pervin Ahter Sahiba i 3 kćerke. Allah Đelešanuhu znači svima njima podari sabur. Njegov brat Tanvir Ahter Sahib kaže: iako moj brat nije imao, znači nije bio obrazovan i mnogo znanja o džematu, on je bio vrlo ponosan i od malih nogu znači veliku ljubav prema hilafetu. Nije bio vrlo jednostavna osoba i bio je uvijek sretan kad bi vidio druge da su sretni. I kaže kad bi dolazio kad bi bio Bajram, donio bi mnogo lijepih stvari i jedino na Bajram bi oblačio novu odjeću. I on kaže zato što sam ja dao svoj život u službi džamata, on bi tu novu odjeću meni dao, a uzimao bi moju staru odjeću. A njegov bratić kaže uvijek bi nosio svoj telefon uza se
i to uz razlog ako bilo koji iz džemata ga nešto treba da je uvijek dostupan. I ako bi dobio poziv usred noći, on bi odmah se spremio i bio spreman da znači da službu džematu. I ako mu kažu na kraj rabe nešto da treba da uradi, on bi to uradio. Uvijek je bio spreman da donira krv i na ovakav način je znači sačuvao mnoge živote. Nikada se nije nešto previše brinuo u vezi svojih srčanih problema, osjećao se da je njegova dužnost da drugima znači pomaže. Da Allah dželešanuhu znači uzdigne njegov status i da mu veliki prelijepo mjesto u džennetu. Da Allah bude zaštitnik njegove porodice i da im pomogne da i oni rade dobra njegova djela. Ja ću klanjati njegovo znači dženazu u odsustvu poslije džume, inšallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر